Vlada federacije stavila je van snage odluke o raspodjeli 21 milion maraka nižim nivoima vlasti i fondovima, kantonima, općinama i gradovima i ta sredstva preusmjerila za nabavku medicinske opreme neophodne za borbu protiv koronavirusa COVID-19. Kantonalno ministarstvo zdravstva, odnosno krizni štab ministarstva zdravstva, još uvijek nije dobio nikakvu zvaničnu informaciju od vlade federacije, niti od ministarstva zdravstva federacije Bosne i Hercegovine, niti kada je riječ o tom o kojoj se sumi sredstava radi, niti koji su kriteriji za podjelu. Raspodjela opreme koju su nabavile vlasti u Tuzlanskom kantonu vršit će se po sljedećem principu. Ono što ja mogu reći da smo mi do sada podjelu zaštitne opreme, odnosno raspoređivanje podjele zaštitne opreme za zdravstvene ustanove, da smo pravili na osnovu broja uposlenika u zdravstvenim ustanovama, s obzirom da se radi o medicinskoj opremi, da su zdravstveni radnici oni koji tu opremu trebaju koristiti. Međutim, kada je u pitanju raspored financijskih sredstava, u obzir će se morati još uzeti uz to i broj osiguranih lica na pojedinim opštinama, odnosno gradovima Tuzlanskog kantona, te broj pozitivnih osoba i broj osoba u izolaciji koji se u tom trenutku nalaze na tim opštinama i gradovima. To nam je evo nekakva predložena varijanta kriterija, pa ćemo vidjeti dalje hoćemo li još neke dodavati ili možda neke od ovih ukloniti. Što se tiče respiratora koji su neophodni u liječenju najteže oboljelih pacijenata od koronavirusa, zbog stanja na tržištu nabavka je vrlo otežana. Svi respiratori koji mi imamo na raspolaganju su kupljeni ranije. Svi naši zahtjevi, upiti prema dobavljačima, farmaceutskim kućama, svim drugim ustanovama bili su bezuspješni. Respirator u zadnjih mjesec i pol dana skoro da je nemoguće kupiti sa ovog nivoa, znači sa nivoa kliničkog centra ili sa kantona. To treba podići na državni nivo i pokušati kupiti još određeni broj respiratora. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla napominju da treba imati na umu da se respiratori, čiji je ukupni broj ograničen, koriste i za liječenje pacijenata oboljelih od drugih bolesti.